Totino 20 sekundi. televizije Banat. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Daniela Korać. A ovo su vesti za 7. april. Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje Milan Jovanović Batut prosledili su lokalnim samoupravama instrukcije da svi zaraženi virusom korona moraju da se leče u covid bolnicama ili improvizovanim bolnicama u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i da više nema lečenja kod kuće. Do sada su pacijenti koji nisu imali simptome bolesti ili su imali blažu kliničku sliku lečeni kod kuće. Odlukom vlade Srbije svi pozitivni na koronu bit će lečeni u bolnicama, oni bez simptoma ili sa blažom kliničkom slikom u privremenim bolnicama, a sa težom kliničkom slikom u COVID bolnicama. Grad Vršac započeo je proces izdavanja dozvola za kretanje lica u vreme trajanja mere ograničenja i zabrane kretanja koji važe za vreme vanrednog stanja. Sve zahteve kao i dokumentaciju u kojem se dokazuje opravdanost zahteva građani mogu dostaviti gradskoj upravi grada Vršca na mail adresu amaksimović.vršac.org.rs ili lično u holu gradske kuće Trg Pobede 1 uz obaveznu prethodnu najavu na telefonom svim radnim danima od 8 do 11 sata. Kontakt telefon za sve informacije na evo ličnog podnošenja zahteva je 060 80 70 136. Građani Srbije kojima su za ovu godinu odobreni turistički vaučeri, rezervacije mogu da iskoriste do 20. novembra, odnosno da u dogovoru sa izdavaocem smeštaja termine mogu da pomere za period posle okončanja epidemije i mandenog stanja, saopštilo je Ministarstvo turizma. Građani vaučere mogu da koriste samo u objektima u kojima su već rezervisali smeštaj, što znači da ne mogu menjati ugostitelja niti destinaciju za koju su se prvobitno odlučili. Ministarstvo je u ovoj godini od obrilo i podelilo ukupno 160.000 vouchera u pojedinačnom iznosu od 5.000 dinara. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas praznuju jedan od najradosnijih dana u hrišćanstvu u blagovesti. Dan kada se Arhangel Gavrilo ukazao Bogu rodici, donoseći joj radosnu vest da će roditi Isusa Hrista. U sredu sunčano i toplo, uvršco do 17 stepeni. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijetno. 120 sekundi Televizija Banat Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar